Drugi kvartal za tekuću godinu dospeva za plaćanje 15. maja. Svi građani mogu do ovog datuma da izmire svoje obaveze bez obračuna zatezne kamate. Za sve uplate, posle ovog roka, zaračunavaće se zatezna kamata koja iznosi 13% na godišnjem nivou, podsjećaju u Poreskoj upravi. Visina druge rate poreza na imovinu za 2019. godinu iznosi 1/4 prošlogodišnjeg zaduženja. Sa izmirivanjem druge rate potrebno je izmiriti i eventualna dugovanja ukoliko postoje kako bi se izbjegao postupak prinudne naplate. Obveznici poreza na imovinu mogu stanje svojih obaveza da provere u lokalnoj poreskoj administraciji svakog radnog dana u periodu od 7:30 do 15:30 lično ili putem telefona 026 613 269. Poreska uprava poziva građane koji do sada nisu podneli poresku prijavu za plaćanje poreza na imovinu. Poreska uprava poziva sve građane koji do sada nisu podneli poresku prijavu za plaćanje poreza na imovinu, za objekte i zemljište, da to učine u najkraćem roku s obzirom da neprijavljivanje imovine predstavlja poreski prekršaj iz člana 180 Zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji.